Manifestacije Dani Srpske u Srbiji biće organizovani u 11 gradova. Beogradu, Kruševcu, Kraljevu, Kragujevcu, Šidu, Kikindi, Zrenjaninu, Sečnju, Subotici, Novom Sadu i Nišu. 22. septembra će ova manifestacija početi u Beogradu, dok će svečano zatvaranje biti u Novom Sadu 29. septembra. Ovogodišnja manifestacija, za razliku od prethodnih 8, ima jedan novi program koji je pre svega fokusiran na podsticanje i jačanje saradnje gradova i opština između Republike Srpske i Srbije. Pokazat ćemo lijepe primjere gradova i opština koji su se zbratimili, ali ćemo ove godine otvoriti i nove saradnje gradova i opština Republike Srpske, gdje će oni započeti svoju saradnju i mi vjerujemo nastaviti i potpisivanjem sporazuma o saradnji i sporazuma o bratimljenju. Pored ovog biće promovisani i investicioni potencijali poslovnih i slobodnih zona Republike Srpske sa akcentom na slobodne zone u Podrinju. U okviru manifestacije organizovan je i kulturno-umetnički i muzički program. Ovdje u Privrednoj komori Vojvodine 29. pre zatvaranja ćemo također za sve privrednike sa područja Vojvodine organizovati također tu jednu prezentaciju. U kulturno-umjetničkom programu predstavit ćemo pre svega naše nacionalne ustanove kulture, bit će naše narodno pozorište u Nišu, dječje pozorište ovdje u Novom Sadu, bit će Trebinjsko pozorište, Bijeljinsko pozorište, bit će naši istaknuti muzičari. Poenta manifestacije je, kako kaže Cicović, da se na neposredan način predstavi ono što čini Republiku Srpsku danas, ali i da se pokažu sveukupni odnosi Republike Srpske i Srbije koji su u poslednjih 10 godina naročito dobri.